Mađarskom igrom broj 5 Johannesa Brahmsa počeo je koncert gudačkog kvarteta Rošer u Staroj Pazovi, a zatim su usledile kompozicije Bizeta Montija Piazzolle i popularna filmska muzika, što je deo njihovog bogatog repertoara. Od klasične muzike preko evergreen, jazz, standarda i etno muzike. Zaista se trudimo da izvadimo od svega pomalo. Što se tiče domaćih kompozitora, izvodimo sa gudečkim kvartetom, a ovaj etno repertoar, to su naše stare tradicionalne pesme poput Hajde Jano, Jovano Jovanke, Djelem Djelem, ima tu puno lepih pesama. Pre 10 godina nastali su kao duo na ideju Radmila Vardalić i Dejana Rokvića, kasnije su se proširili u trio, kvartet, bend i kamerni orkestar, a danas svi navedeni ansambli čine muzičku instituciju Rošer. Beleže mnogobrojne koncerte kako u Beogradu, tako i širom naše zemlje, ali i inostranstva. Izabrao sam njih jer sviraju komercijalnu muziku, znači onu komercijalnu klasiku koju svi onako potajno znamo i slušamo, da nismo ni svesni toga. Pre mjesec dana ovi virtuozi su svirali u Srpskom kulturnom centru u Parizu i na Kolarcu održali svoj peti godišnji koncert. Snimili CD čija se promocija već sprema, na kome gostuje Madame Piano. Ovim programom klasični koncerti u Staroj Pazovi su ušli u drugu godinu postojanja na zadovoljstvo publike, ali i inicijatora i organizatora. Od februara će biti nastavljeni koncerti klasične muzike kada publiku, pored ostalih, očekuju talenti iz staropazovačke sredine, a koji trenutno studiraju u inostranstvu.